smatramo da imamo mnogo zajedničkih interesa i da imamo mnoge mogućnosti ili šire mogućnosti da dva grada sarađuju u interesu naših zajednica i to je na neki način cilj da u budućnosti i grad Subotica i grad Banja Luka ima saradnju koja će biti mnogo bliža, koja će povezati i određene naše ustanove, koja će povezati određena naša kulturna udruženja, a posebno je interesantna saradnja u prirodnoj oblasti i smatramo da to može doneti benefite i jednom i drugom gradu. Ja se zahvaljujem gospodinu gradonačelniku Gavranoviću što je bio ovde u Subotici, što nas je posetio. Imali smo veoma dobre i veoma intenzivne razgovore i očekujem da ćemo mnogo toga što smo dogovorili, o čemu smo razgovarali i realizovati. Mi smo na planu privrede, evo juče i povod je bio takođe vrlo lijep, jer je danas top tema, ja bih rekao, i lokalni i centralni vlasti u ovog regiona, jugoistoka Evrope posebno, privreda i stanje u privredi. Mi svi moramo da učinimo ogroman napor da se to stanje brže mijenja u korist stvaranja uslova za bolji život građana, za bržu zaposlenost, veći stepen zaposlenosti, ali nova radna mjesta, nove kapacitete, novi privredni razvoj svih sredina bivše zajedničke države Jugoslavije, naravno, ali i jugoistočne Evrope u cjelini.